Penzije bi trebalo da se usklađuju 1. januara, maja i septembra na osnovu zvaničnih statističkih podataka. Ali Mondstat ih još nije objavio, objašnjavaju u fondu PIO. To će biti u narednih 4-5 dana. Ali ja se nadam da će biti, neće biti neki veliki procenat, ali da će ipak biti usklađivanja penzija. Ja bih volio da to bude neđe oko 2%. Mislim da neće, ali između 1 i 2 trebalo bi da bude. Ukoliko bude negativan saldo, jer kažem vam, ne znamo sve podatke, ne znamo njihovu metodologiju. Ukoliko bude negativan saldo, mi smo u obavezi da ne primjenjujemo negativno usklađivanje. U partiji penzionera time nijesu zadovoljni i ukazuju da najstarija populacija najviše trpi nemaštinu, skupe ljekove i ogromne kredite. Najava za povećanje 1 ili 2% je razočarenje kod penzionera. Nevjerovatno, za godinu dana 47% su troškovi života otišli. Sad je poskupljenje struje, pa će biti vode, pa komunalija itd. Nekoliko porodica sa sjevera se kune na djecu da samo 20 dana i 25 dana jede kuvane krompire i kiseli kupus. To je strašno. Iz fonda kažu da je propisano da se najniže penzije, koje su do 31. decembra iznosile 296 eura, ne usklađuju u narednih 2 godine, a sve druge od 296 do 450 eura će se usklađivati. Skupština je donijela zaključak kojim obavezuje vladu da do kraja marta napravi analizu i predloži da li se korisnicima takozvanih srazmjernih penzija može obezbijediti razlika do 450 eura. Osim onih koji primaju penzije iz dvije države, povećanjem samo minimalnih oštećeni su, kaže Joksimović, brojni penzioneri iz Crne Gore. Tražimo da se pristupi jednom temeljnom izradi najkomplikovanijeg zakona, a to je zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, koji će biti pravičan, pravedan. Pravedna mjesečna primanja očekuju oni koji će uskoro u penziju. Plantaže mi nijesu uplatile 4 godine. Kakav status ja imam za penziju? Vi ste mi rekli da ste odradili preko 40 godina, da vam nisu plaćeni doprinosi za 4 godine iz plantaža, da imate 64 godine. Što se tiče prava na penziju, vi možete da ostvarite pravo na prijevremenu starosnu penziju sa jednim malim umanjenjem. Da li se može u penziju sa 65 godina starosti i 10 godina staža jer su ukrali iz jata 8 godina, pita naša gledateljka. Nažalost ne, jer je uslov, pored ovih godina koje ste naveli, uslov je 15 godina staža osiguranja. Ali Grudić je rekao da im je u decembru za isplatu penzija trebalo oko 50 miliona eura, a za januar očekuje da će im biti potrebno 10 miliona više.